Dobroveče. Počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Potraga za dvogodišnjom Dankom Ilić, nakon što je obustavljena pretraga terena, ušla je u treći dan. Policija je saopštila da nastavlja intenzivan operativan rad radi utvrđivanja svih činjenica i okolnosti u vezi sa nestankom deteta. Devojčica je nestala u utorak u naselju Bansko polje kod Bora. Ministarstvo unutrašnjih poslova apeluje da se ne objavljuju neproverene i netačne informacije jer se na taj način ugrožava istraga čiji je cilj da se devojčica što pre pronađe. Posle dva dana traganja za devojčicom policija je saopštila da obustavlja potragu jer sve ukazuje na to da se devojčica ne nalazi na tom području površine 10 kvadratnih kilometara. Podaci organizacije koja se bavi borbom protiv svih oblika eksploatacije Astra pokazuju da je u prethodnih 12 godina servisu podrške nestaloj deci, deci u riziku i njihovim roditeljima ili starateljima upućeno oko 5000 poziva, a gotovo polovina slučajeva su deca koja beže iz porodica ili socijalnih ustanova u kojima su smeštena. Slučajevi otmice dece i dalje su vrlo retka pojava, 3%. U poslednjih 10 godina bilo je dva takva slučaja, oba sa izuzetno uznemirujućim, tragičnim epilogom, rekla je Jasmina Krunić, koordinatorka za javne politike u Astri. Krunić je napomenula da Astra sve prijave prosleđuje policiji, ali i nastavlja da radi sa podnosiocima prijave, roditeljima, starateljima, institucijama i organizacijama koje se obraćaju toj organizaciji u slučaju deteta u riziku od nestanka ili nestalog deteta. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Prokuplju uhapsili su 30-godišnjeg DJ iz okoline Stare Pazove zbog sumnje da je izvršio krivično delo izazivanje opšte opasnosti. On se sumnjiči da je sinoć bacio molotovljev koktel na jedan lokal u Prokuplju, nakon čega je pokušao da pobegne, ali ga je policija ubrzo sustigla i uhapsila, navodi se u saopštenju policijske uprave Prokuplje. Tom prilikom niko nije povređen, a DJ je određeno za zadržavanje do 48 časova i on će uz krivičnu prijavu biti priveden osnovnom javnom tužilaštvu u Prokuplju. U novembru prošle godine počeli su radovi na rekonstrukciji i modernizaciji železničke pruge od Niša do Dimitrovgrada na istočnom kragu koridora 10. Tamo su danas predsednik Srbije Aleksandar Vučić, šef delegacije Evropske unije u Srbiji, ambasador Bugarske i Italije. Vučić je poručio da će pruga Niš-Dimitrovgrad biti završena do kraja 2027. godine. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da će Srbija dobiti više novca od Evropske unije za projekat rekonstrukcije i modernizacije pruge, oko 430 miliona evra, zajedno sa obilaznicom oko Niša. Naglasio je da će, kada bude gotova brza pruga, moći da se stigne za 2 sata i 10 minuta od centra Beograda do centra Niša. Stanje javnih finansija u Srbiji je stabilno. Na državnom računu imamo oko 453 milijarde dinara. Država sve obaveze ispunjava na vreme, izjavio je danas ministar finansija u vladi Srbije Siniša Mali i ponovio da je sa MMF-om dogovorena promena obračuna cene gasa za privredu. Inflacija pada i u maju će se vratiti u ciljani okvir od 3,0 plus minus 1,5%. Time se, rekao je on, gostujući u jutarnjem dnevniku RTS-a, želi pomoći privredi da plate budu veće i da se otvaraju nova radna mesta. Naglasio je da je izložba Expo 2027 najveća razvojna šansa Srbije i da se očekuje da je poseti oko 3 miliona posetilaca. Veliki broj sugrađana nema direktan kontakt sa profesijom socijalnog rada, već sliku formiraju uglavnom na osnovu medijskih izveštaja. O uticaju medija na stručne radnike u socijalnoj zaštiti razgovaralo se danas na stručnom skupu u klubu za dnevni boravak koji je organizovao Centar za socijalni rad Stara Pazova. Obuka ima za cilj unapređenje kvaliteta informisanja javnosti o delatnostima Centra za socijalni rad i pravima, merama i uslugama socijalne zaštite za
za različite korisničke grupe. Građani preko medija dolaze do informacija o korisnicima, socijalnim uslugama i onima koji ih pružaju. Stručnom skupu prisustvovali su predstavnici Centra za socijalni rad Irig, Pećinci, Inđija, Sremska Mitrovica, Šid, kao i kolege iz Pokrajinskog sekretarijata za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost polova. Crveni krst Stara Pazova u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi iz Novog Sada u subotu 30. marta organizuje akciju dobrovoljnog davanja krvi. Akcija dobrovoljnog davanja krvi će biti organizovana u osnovnoj školi Hero Janko Čmelik u periodu od 9 do 13 časova. Prikupljanje krvi se odvija prema planiranom rasporedu jer su krvi i komponente stalno potrebne pacijentima, a dobrovoljnim davanjem krvi brinemo za građane kojima je ona neophodna radi lečenja ili izlečenja. Odbojkašice Jedinstva sutra igraju revanš meč, tačnije drugu utakmicu četvrtfinala play-offa Superlige sa novobanovačkim Omladincem. Utakmica počinje u 17 časova u Hali Park u Staroj Pazovi. Podsjetimo, Jedinstvo je pobedilo u prvoj utakmici sa 3-0 i napravilo korak bliže polufinalu. Vreme sutra pretežno sunčano i toplo. Duvaće slab i umeren južni i jugozapadni vetar. Najniža jutarnja temperatura do 14, najviša dnevna sutra do letnjih 27 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatan ostatak dana.